يا من شغلته الأهواء بادر للتوبة أسلم، يا من شغلته الأهواء. آمنت أن الآخرة لا بد يوم. Neka morska stvorenja koriste razne metode kamuflaže kako bi se zaštitile. Ova životinja, na primjer, posjeduje veoma praktičnu sposobnost zatvaranja. Krije se ispod komad korala dok se kreće po dnu mora. Ova riba nije dobar plivač i zbog toga je spriječena da brzo pobjegne od napadača koji bi je mogao pratiti. Ali ipak ima veoma efektivnu zaštitu protiv takvih opasnosti. Kad se opasnost približi, ova riba se napuše tako da napadač, onemogućen da je proguta, je napušta i odlazi. Ova riba ima sličan sistem odbrane. Veća je od prethodne i ima horizontalne linije na koži. Kada osjeti opasnost, uveliča se za nekoliko puta svoje normalne veličine. Ove igle prilikom uveličavanja počinju da se uspravljaju, tako da na taj način liči napadačima na ljutog bika naoružanim iglama. Ovakva promjena izgleda plaši bilo koju ribu koja bi pokušala da je pojede. Kada razmislimo o svemu ovome, postaje očito da odbrambeni sistemi koje ove ribe posjeduju su inteligentni i odlično ispunjavaju svoju svrhu. Pufer riba posjeduje sistem u tijelu kojim plaši neprijatelje, kao i reflekse koji joj omogućavaju da se koristi ovim odbranbenim sistemom kad joj je to potrebno. Nemoguće je da ova stvorenja, koja ne posjeduju ni inteligenciju ili svijest, da same proizvedu ovakve sisteme u svojim tijelima, koji uz to zahtijevaju odgovarajuće reflekse. Jasno je da su ova stvorenja, zajedno sa ovim funkcijama, djelo gospodara čitave prirode, koji je ovim stvorenjima dao njihove izvrsne biološke zaštitne mehanizme, kao što je i svim živim bićima dao sposobnost privikavanja kako bi preživjele u okolnostima u kojima se nalazi. Primjere stvorenja koje si do sada vidio su samo neznatan broj od mnogih vrsta koje naseljavaju more. Na hiljade drugih vrsta morskih životinja su obezbijeđene specifičnim i efikasnim mehanizmima za samoodbranu. Jedan primjer ovog je ovaj rak. Živi u mjestima koje napravi u pijesku i tu se krije. Kada se pojavi iz pijeska kako bi jela, koristi svoje kandže poput čekića da neutrališe mišić žrtve, tako što ga iskida u sitne komade sa nekoliko jakih puhanja. U ovom slučaju je primijetio oktopusa koji se približava. Pojavljuje se pred njim da ga opomene. Ukoliko oktopus ne ode odatle, ovaj rak ga pogodi direktno u oko i ovi vazdušni napadi puhanja se nastavljaju sve dok oktopus ne napusti mjesto. Ovaj rak se ponaša kao da je potpuno svjestan da je oko najosjetljiviji dio u anatomiji protivnika. Ishodno tome bira mjesto napada. Rak prati oktopusa kako bi se uvjerio da zaista napušta mjesto napada, prije nego se vrati na svoje mjesto. Još jedan od načina samoodbrane koji posjeduju životinje u moru je lažna veličina. Neke ribe imaju velike oznake na perajima koje liče na oči. Ove oznake čine da izgledaju mnogo većim nego što u stvari jesu. Osim toga, skreće pažnju neprijatelja na rijep umjesto na mnogo osjetljivije dijelove tijela na glavi i to daje ovim ribama važne sekunde koje iskoriste za bijeg.
Oči su, osim toga, kamuflirane sa debelim crnim linijama. Svakako je nemoguće da ovakav dizajn bude igrom slučaja, nego su specifično stvorene za odbranu ovih životinja. U ovom slučaju je nemoguće ili jako teško razlikovati glavu od rijepa ove ribe. Ove lažne oči su odličan način samoodbrane. Ali, što je još više začuđujuće, jeste da stvorenje čija prednja strana paše ostatku između nije trava, nego morski konj. Klaun riba živi u prostorima gdje su druge ribe onemogućene da je ganjaju. Ova morska trava na površini ribe je veoma otrovna i može otrovati svakog neprijatelja koji je dodirne. Klaun riba je potpuno imuna na ovaj otrov. To je zbog transparentnog materijala koji se nalazi u koži ove ribe, koji sprječava da ova morska trava našteti klaun ribi. Kad se približi travi, spusti nivo stomaka tako da se kapsule pojave. Zahvaljujući transparentnosti supstancije na površini tijela, otrovna eksplozija morske trave iznad ne može naškoditi ovoj ribi. I nakon nekoliko pokušaja kontakta, ubrzo postiže imunitet na ovaj otrov. Nakon toga može da živi mirno u saradnji sa biljkom. Zamislimo da su sistemi koji omogućavaju promjenu izgleda došle zahvaljujući iskustvu tokom vremena ili da su slučajnosti. Uvjerit ćemo se da to nije logično niti inteligentno. Ova živa bića koja ne posjeduju inteligenciju ili logiku nastavljaju sa svojim postojanjem zahvaljujući biološkim sredstvima kojima se služe kao odbranom. I ta sredstva su posebno kreirana za svaku vrstu. Samo svemogući Allah koji ih opskrbljuje ovim sredstvima i čini dostupnim u mjestima u kojima ova stvorenja žive. Ovu istinu nam Allah spominje u Kur'anu. A gospodar tvoj bdije nad svim. على دين وإيمان.